Iako Ivana Đorđević, koju svi iz Milošte zovu Mala Ica, ne vidi, ona dobro čuje, pa je mogla da uživa u pesmama dečijih crkvenih horova na tradicionalnom božićnom koncertu u hramu Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima, koji je ove godine humanitarnog karaktera, a sva prikupljena novčana sredstva namenjena su za njenu drugu operaciju i odlazak na očnu kliniku u Boston. Svake godine organizujemo božićni koncert, ali ove godine prvi put ćemo organizovati za Malu Icu Đorđević. Ko učestvuje? Učestvuje Dečiji crkveni hor Orlić iz Batajnice i crkveni hor Ostrog iz Novih Banovaca. Na teritoriji Staropazovačke opštine od decembra prošle godine ponovo su pokrenute humanitarne akcije za Ivanu i to najpre u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi i u objektima predškolske ustanove Poletarac, a ovu akciju organizovalo je crkveno pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca. Ide to prikupljanje novca i stvarno zahvaljujemo se svima koji organizuju ovakve akcije za Icu. Neophodno je 90.000 dolara za Icinu drugu operaciju. Da li imate možda podatak koliko je do sada prikupljeno? Koliko vam još treba? Pa, do sada je prikupljeno nekih 10.000 dolara. Znači, treba još jako mnogo novca, ali mi se nadamo da ćemo uspeti da prikupimo novac. Posle prve operacije Ivana je dobro, nastavila je sa svojim školskim obavezama, a pitali smo je šta je dobila za novogodišnje praznike. Dobijala sam poklon od jedan razred. Dobila sam neki radio moj, da slušam bajke, jako mi se sviđa, to mi je najbolji poklon do sada. Zahvaljujući humanosti sugrađana, ali i ljudi širom Srbije, prikupljen je novac i za Ivaninu prvu operaciju u Americi, koja je bila uspešna. Međutim, kako bi se Ivani odstranio tumor i poboljšao vid, lečenje i dalje traje, a Ica bi u martu opet trebalo da ide na pregled i drugu operaciju.